dragi gledatelji, vaše strpljenje je itekako potrebno dok se zbrajaju glasovi žirija. Imate sreće što nismo u izravnom prijenosu, jer da smo sada bismo vam pustili reklame. Umjesto reklama, još ćemo vas malo držati u neizvjesnosti prije no što proglasimo top 6 finalistica. Napominjem da 4 prvoplasirane djevojke izravno ulaze u finalni izbor Miss Universe Hrvatske 2011 početkom iduće godine. Njihova imena su još uvijek tajna, no vama je sigurno jako poznato ime sljedećeg izvođača, Antonije Dore Pleško. I'm just a Broadway baby, walking off my tired feet, pounding for the second street to be the show. Oh gee, I'd like to be on Summer Key. I'll twinkle the lights, a spark to piece the dark from Battery Park to Washington Heights. Someday maybe all my dreams will be repaid. Thank you.